Započeli su radovi na izgradnji prvog od ukupno 3 objekta, odnosno centra izvrsnosti u sklopu 113,44 milijuna kuna vrijednog europskog projekta Regionalni centar kompetentnosti u strukovnom obrazovanju, strojarstvu i industrija 4.0. A detalje donosi Paula Hranilović. U Centru kompetentnosti će se provoditi programi redovitog strukovnog i cjeloživotnog obrazovanja, stručnog usavršavanja, kao i drugi oblici formalnog i neformalnog obrazovanja. Polovicom 2018. Ministarstvo znanosti srednju strukovnu školu proglasilo je regionalnim centrom kompetentnosti sa partnerima Srednjom strukovnom školom Samobor i Srednjom školom Dugo Selo. 2 godine nakon toga, polovicom 20. potpisani su sporazumi i ugovori. Nakon toga krenula je priprema potrebne dokumentacije i evo nakon 2 godine smo na otvaranju gradilišta. Sam centar bi trebao zaživjeti, početi raditi, biti na raspolaganju svim našim učenicima početkom 2024. Ako gledamo, znači s obzirom da sve škole, strukovne škole Zagrebačke županije gravitiraju prema ta 3 centra, tu bi trebalo biti otprilike između 1700-1800 naših učenika, šta tehničara, šta jedinstvenog modela obrazovanja trogodišnjih zanimanja, koji će imati izravnu korist i mogućnost edukacije u tim centrima. Na tržištu rada povećana je potražnja za radnicima sa strukovnim znanjem. Ovakvo unapređenje strukovnih programa veliki je iskorak za Veliku Goricu kao obrazovno središte. Kada pogledamo deficitarna zanimanja obrtnička u vremenu u kojemu se nalazimo, upravo najbolji odgovor u suvremenom vremenu na takvo pitanje može biti Centar kompetentnosti za strukovna zvanja koji se počinje graditi ovdje sa moje desne strane. Od velikoga značaja dakako za Veliku Goricu grad koji je stari obrtnički grad koji je već niz godina i desetljeće i malo više podupire upravo deficitarna zanimanja i grad koji je svjestan da bez upravo ovakvoga ulaganja i modernizacije strukovnog zvanja, bez ulaganja u moderne tehnologije nećemo moći pridobiti mlade ljude da se bave onima što nam je neophodno, jer svi koji danas već susrećemo se sa radovima, da li doma, da li na poslu, vidimo koliko je zapravo deficitarno pravo ono obrtničko zanimanje. Ulaganje u obrazovanje je ulaganje u budućnost, istaknuo je Damir Tomljenović i dodao kako je ovaj projekt visoko na listi prioriteta Zagrebačke županije. Zagrebačka županija je poznata po svojem velikom ulaganju u školstvo. Uglavnom gradimo objekte u srednjem i osnovnom školstvu, gradimo sportske dvorane i tu smo zaista, ja mislim, prvi u Republici Hrvatskoj. Mislim da je ovo danas nešto posebno i mislim da je reforma u obrazovanju, jer mi danas ne polažemo samo kamen temeljac za ovu zgradu, nego polažemo u stvari kamen temeljac za budućnost strukovnog obrazovanja u Zagrebačkoj županiji, a i šire. Kada smo 2019. projavili ovaj projekat, on je trebao biti strukturiran na način da je vrijedan oko 100 milijuna kuna. Od toga je 80 milijuna kuna iz EU fondova, a 20 milijuna kuna osigurala Zagrebačka županija. Iako se u međuvremenu promijenila situacija, normalno na gore da tako kažem jer su troškovi porasli, Zagrebačka županija nije ni jednu sekundu izdvojila dodatnih 13 milijuna kuna da bi ovaj projekt mogao opstati. Centar izvrsnosti u Velikoj Gorici bit će specijaliziran za CAD, CAM i CNC sustave te 3D tehnologije.